Situacija u Velikoj Britaniji je i dalje vrlo ozbiljna, rekao je za O kanal Vanja Filipović, ambasador Bosne i Hercegovine u Velikoj Britaniji. Pitali smo ga da li Britanija počinje sa ukidanjem restriktivnih mjera i šta se dešava sa našim državljanima u Velikoj Britaniji. Originalne mjere restrikcije koje su uvijek na snazi su produžene do 7. maja. To uključuje da se građanstvo upućuje da ostane u svojim kućama, da rade od kuća, da ne izlaze vani, osim u slučaju nužde poput nabavke hrane, odlaska doktoru i dozvoljena je jedna dnevna tjelesna vježba u blizini kuće dnevno. Naravno, sve škole su zatvorene, rade samo prodavnice hrane. Mi smo u kontaktu svakodnevno s određenim brojem građana koji nije jako velik, koji nam se javlja sa pitanjima da li je moguć povratak, koji je najbolji način da se vrate, i neki od njih se raspitaju i o tome da li će biti nešto urađeno po tom pitanju od strane naših vlasti. Taj broj, dakle, neki 20-tak, mi smo imali jednu grupu koja je otišla prije prilike 2 semce, jednim posebnim letom koji je rađen u suradnji sa još 3 ambasade. A nažalost, trenutno nemamo naznaka da ćemo se tako nešto ponovo raditi. Svima preporučujemo da ostanu tu gdje jesu, da se ne pokušavaju raditi u Bosnu i Hercegovini u ovom trenutku, ako ikako mogu da ostanu gdje jesu dok se situacija ne stabilizuje.